Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da je ostavka kosovskog premijera Ramuša Haradinaja politički trik kojim želi da dobije još veću popularnost. Istakao je da nema razloga za radost i euforiju, kao i da Srbija treba da reaguje smireno, iako će, kako je upozorio, položaj Srba na Kosovu i Metohiji biti još teži. Aleksandar Vučić je u obraćanju javnosti istakao da Srbija povodom ostavke Ramuša Haradinaja treba da reaguje smireno, odmereno, trezveno i bez bilo kakve euforije. Razumemo i očekivanja i potrebu našeg naroda za zadovoljenje pravde naših ljudi koji su trpeli stigmu krivca i jedinih odgovornih za sve što se zbivalo na prostoru bivše Jugoslavije. Zato razumemo, ne bih da kažem radost, ali neku vrstu zadovoljstva kod pripadnika našeg naroda zbog poziva Haradinaju na saslušanje, a zbog činjenice da je osumnjičen za ratne zločine, rekao je Vučić. Ostavka Ramuša Haradinaja je politički trik kojim on želi da dobije još veću popularnost i pregazi svoje političke protivnike, što dovodi do sve ekstremnijih stavova Albanaca na Kosovu i Metohiji, u kojima on postaje junak koji se bori za celovito jedinstveno Kosovo, a svi ostali nedostojni tako velikog vođe koji ih vodi u svetlu budućnost, rekao je Vučić. Pod predsjedavanjem Republike Srbije u Njujorku je održan sastanak ambasadora država članica Ujedinjenih nacija iz Istočnoevropske regionalne grupe, kojem je prisustvovao prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dačić je u diskusiji sa predstavnicima ove grupe predstavio aktivnosti Srbije u Ujedinjenim nacijama i informisao o nacionalnim i spoljnopolitičkim prioritetima uz poseban osvrt na situaciju na Kosovu i Metohiji i ulogu i značaj UMIK-a. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović održala je u kampu Koridora Srbije u Beloj Palanci završni sastanak u okviru svog boravka na istočnom kraku Koridora 10 sa izvođačima radova i drugim učesnicima na projektu izgradnje ove deonice. Zorana Mihajlović je istakla da će zajedničkim radom vlade i Koridora Srbije svi problemi na deonici biti prevaziđeni i da će istočni krak biti pušten u saobraćaj na jesen, saopštilo je Ministarstvo građevinarstva. Mesni odbor Subnora Vojka organizuje u nedjelju 21. jula tradicionalnu manifestaciju Vojačke partizanske vatre. Ovom proslavom obeležavaju se dani početka borbe protiv fašizma u ovom sremskom selu sa željom da se na ovaj način oda pijetet svima koji su dali svoj život za oslobođenje našeg naroda. Članovi mesnog odbora, gosti i meštani položit će cveće i vence na spomenik u centru Vojke i na partizanskom groblju. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje u nedjelju akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi. Akcija će biti u prostorijama osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u vremenu od 8 do 13 časova. Pozivaju se dobrovoljni davaoci da se odazovu akciji, jer u letnjem periodu su uvek izraženije potrebe za jedinicama krvi, a usled godišnjih odmora manji je odziv davalaca. Sljedeća akcija na teritoriji Staropazovačke opštine bit će već u četvrtak 25. jula, kada će ispred zgrade Skupštine opštine Stara Pazova od 8 do 14 časova nalaziti se transfuziomobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Drugi u nizu koncerata u okviru Pazovačkog kulturnog leta 2019 bit će održan večeras u Vojki, kada će u dvorištu osnovne škole sa početkom u 21 čas nastupiti grupa Gara Visokak. Opština Stara Pazova u narednom periodu organizovaće još nekoliko besplatnih koncerata na otvorenom u mestima opštine u toku letnjeg perioda. Kraj jula i početak augusta bit će u znaku Dana opštine, za kad su također u najavi brojni muzički i zabavni sadržaji. Srpski teniseri Dušan Lajović i Laslo Đere igraće u polufinalnim mečevima turnira u Umagu. Đere je u četvrtfinalu savladao Argentinca Leonarda Majera i u polufinalu će igrati protiv Mađara Atile Balaža. Lajović se plasirao u polufinale turnira u Umagu pošto je pobedio Slovenca Aljaža Bedenea rezultatom 5-7, 6-3, 6-3. Lajović će u polufinalu igrati protiv Italijana Salvatorea Caruza.
Vikend pred nama pretežno sunčan i topao, vetar slab jugoistočni, najviša dnevna temperatura u Staroj Pazovi i okolini do 35 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za 20. jul 2019. godine. Hvala vam na pažnji.